Možda ste nekada čuli melodiju Jasmin. Ova folklorna pesma stvorena je na južnoj obali reke Jangce. Pesma govori o devojci koja hvali beli i mirisni jasmin. Zašto ova folklorna muzika ima veliki uticaj? Dobar dan, pozdrav iz Pekinga, ja sam Mia. Kineska muzika je bila popularna u 16. i 17. veku u Evropi. Evropljani su se u tom periodu upoznali sa kineskom muzikom. Kada je francuski filozof Jean-Jacques Rousseau sastavio rečnik muzika 1768. godine, uvrstio je pesmu Jasmin u ovaj rečnik. Nemački kompozitor Karl Kampra i britanski učenjak John Barrow su notnim znakovima zapisali melodiju Jasmin. Barrow je također preveo ovu pesmu sa kineskog jezika na engleski, a Kampra je dodao nisku notu za pesmu Jasmin. Zahvaljujući doma, kineska pesma Jasmin postala je popularna u evropskim zemljama. Često se čula u vodećim društvenim slojevima. Čak je imala tekstove na engleskom, francuskom, holandskom i nemačkom jeziku. Kineski književni prevod je tada sve popularniji u Evropi. Kompozitori su se inspirisali ovim književnim prevodima. Poznati nemački književnik Johann Wolfgang von Goethe je u svojim kasnim godinama još mogao da se seća kineskog romana Hao Qiu Zhe, odnosno Prijatna istorija, koji je čitao 50 godina ranije, nadajući se da će ovaj roman biti adaptiran u poetsku dramu. Novo delo francuskog književnika François Marie Arouet, kinesko siroče, je 1755. godine prikazano u francuskom komediografskom pozorištu. Kinesko siroče adaptirano je prema poetskoj drami kineske dinastije Yuan pod naslovom Siroče porodice Zhao. Ovo delo je izazvalo senzaciju čim je prikazano na sceni, a prikazano je 190 puta. Među ovim pričama o Kini, najpoznatija priča je opera Turandot. Turandot govori o romantičnoj ljubavi između princa i princeze. U operi ima kineskih elemenata poput Pekinga, Čaja i Konfucija, koje su evropski gledalci mnogo puta čuli. Kineska folklorna pesma Jasmin kao vodeća melodija u operi Turandot izvođena je 13 puta u operi na način tečijog hora i sviranja saksofona. Italijanski kompozitor Giacomo Puccini je 1924. godine preminuo, a da nije završio operu Turandot. Ali legenda o Jasminu se nastavila. Danas melodija Jasmin povezuje Kinu i Zapad kroz prostor i vreme. Jasmin se čuo i na olimpijskim igrama u Pekingu 2008. godine. Kineski kompozitor Tan Dun je na osnovu pesme Jasmin stvorio muziku za ceremoniju dodale medalje. Melodija Jasmin, gruba zvona i stari kineski udarački instrument yuqing zajedno kombinuju simfonijsku pesmu i osvetljuju najuzbudljiviji trenutak sportista iz celog sveta na podijumu dodale medalje. Kineska taikonautkinja Wang Yaping je u februaru ove godine u svemirskoj stanici svirala Jasmin na kineskom gutačkom instrumentu guzheng. Brojni muzičari su u proteklih 400 godina mudrošću svirala melodiju Jasmin. Od folklorne do simfonijske pesme, od varošica na jugu reke Jangce do svemira. Ljudi širom sveta su zajedno stvorili legendu o Jasminu i ovaj Jasmin danas još cveta. Kada ste vi prvi put čuli pesmu Jasmin? Napišite nam u komentarima. Ja sam Mia. Vidimo se!